Veći broj građana u Hrvatskoj dobio je lažne mailove u kojima se nepoznata osoba predstavlja kao načelnik kancelarije kriminalističke policije, optužuje primaoce za više krivičnih djela i traži od njih da mu odgovore na poruku, saopštila je hrvatska policija. Iz policije navode da je riječ o prevari čiji je cilj pribavljanje protivpravne imovinske koristi. Obavještavamo građane da se radi o takozvanoj phishing kampanji, odnosno pripremnim radnjama radi počinjenja prevare, te da je dovoljno da poruku obrišu i na nju ne odgovaraju, saopšteno iz policijske uprave Ličko-senjske. Policija savjetuje građane koje prime elektronsku poruku od nepoznatog pošiljaoca čiji je sadržaj sumnjiv da provjere njenu vjerodostojnost koristeći drugi komunikacioni kanal. Savjetujemo da nikad ne otvarate sumnjive poruke i ne odgovarate na neočekivane poruke, kažu iz policije.